niko se sada ne sjeća te odluke u Ujedinjenim nacijama, niko neće da kaže, znate, zašto smo ovo ili ono uradili, propušteni tajminzi, čak i za neke druge intervencije. Ja se sjećam u to neko vrijeme prije Vučića, isto se dešavalo nešto, digla se vojska u prvi stepen pripravnosti, lijevo, desno, bilo je racionalno uzeti 4 opštine i odatle početi pregovarati oko statusa. U to vrijeme se to moglo. Sad sa Vučićem to ne može. Ne može, jer je NATO tu preuzeo garancije, mnogo čega teškoga. Uradiš to, dobijaš NATO i ostalo.